najsvjetiskog tečkog. Eto, čiji blagost imamo, da je njegovo stopalo, da tu nežno imamo Boga sveštenog obitelji. A da nas je u ovom manastiru, tako kažemo, mala slava. I čuo smo na vas u Evanđelju, kakvi su to bili, sveti Kirilo Metodije, sveti godinu, ali ne samo oni, nego i mnogi drugi koji su išli njihovim stopama, a i mnogi drugi čijim su stopama išli oni. A čija ima imena znamo, a mnogo više njih čija imena ne zna. I čuo smo da se ne može grad sakriti kada gori stoji. Niti se svetih na Užiže veće pod sud, nego na sveći, nego sveti svima koji su u kući. Tako mi se životom živeli i sveta braća i sveti hodi. I njihova su dobra dela među ljudima proslavljali Otca koji je na nebesima, onoga u koga su oni verovali svom dušom, svim srcem, svom mišlju, svim bićem svojim i svakim atomom svoga tela. I oni su došli ne da ukinu zakone i proroke, nego da ispune, ugledajući se na Hrista. I oni su bili ti koji su, opet kako čusimo u današnjem evanđelju, ispunili, izvršili delo Božije, reč Božiju i naučili tako ljude. I nazvaše se veliki u carstvu nebeskom. Ja kažu, čusimo da onaj ko ukine jedno od ovih najmanjih zapovesti, i nauči tako ljude, nazvaće se najmanji u carstvu nebeskom. Dakle, onaj koji ukine, to jest, koji promeni jedno zapovesti i tako pogrešno nauči ljude, kaže, nazvaće se najmanji u carstvu nebeskom. A koji izvrši, ispuni i tako nauči ljude onako treba, kako stoji u Evanđelju, kakav je zakon gospodnji, nazvat će se velikim carstvom nebeskom. I kako to sad će se nazvati, evo jedna nedoumica. I onaj koji ukine i pogrešno nauči ljude, nazvat će se najmanji, ali u carstvu nebeskom, zato se neće nazvati najmanji pak. Jer i onaj ko izvrši nauči, nazvaće se veliki, ali carstvo nebesko. Kako to sad? Ovo su Hristove reči. Ovo je sveto evanđelje. Ovo je istina. I ne može biti laž. I kako će to i onaj koji pogreši i pogreša nauči, bude opet biti u carstvo nebesko. Nije greška u predmisima, nego je greška u našoj ljudskoj logici. Da bismo mi sve one koji ne misle kao mi strpali u pakao. I sve bismo stavili na neviđene muke. I zato jedan reče, hvala Bogu te da neće ljudi suditi, nego će nam suditi. Jer ako bi nam ljudi sudili, niko se ne bi spasio. Samo taj koji sudi, jer on sebe smatra jedinim ispravnim. Ali sudit će nam Gospod. A kako će nam suditi? Pa sudit će nam svojim nedjelima. Šta to znači da će nam suditi svojim nedjelima? A onako kako majka uzme
svoje čedo i privije na svoja meta. E tako i time će Bog suditi nama ljude. Mnogi se pitaju što Bog dozvoljava kriminalce, ubice, ratove. Pa zato što Bog gleda iz perspektive večnosti. Zato što Božija logika, ljudska logika, ne daje ničega zajedničkog. I to čujemo kod proroka Isaije, preko koga sam Gospod Bog govori. Pa kaže koliko je nebo visoko i udaljeno od zemlje, toliko su misli moje udaljene od vaših misli i putevi moji od vaših puteva, govori Gospod Svemirski. Dakle, naša logika je da je pravedno da onaj koji je to rešio, primi za to kaznu. I mi bismo svakoga u kratkom postupku, a to vidimo kroz istoriju ljudsku, i ne do Bog sad da se zaradi. Prvo bi komšija roši, pravda da. Iako se nazivamo hrišća, kažem, ja osob posto slučaj, ali imali smo i više ratova i vidjeli smo kako bi to izgleda. Dakle, Bog će nama suditi svojim nedjelima. Bog gleda da svakoga čoveka spasi, da nijedan ne propadne. I Bog nije stvorio čoveka da se muči i da ga na kraju kazne. Nije Bog ni diktator, ni autokrata, ni tiran. I nije Bog neko ko čuči pored čoveka, čekajući samo kad će ovaj da pogreši, e da bi ga klepio odozvo. Da, jeste Bog taj koji čuči pored čoveka, ali ne da bi ga klepio, kaznio, nego da bi se podpuknuli ispod njega kada čovjek krene da posrće. Bog je stvorio nas ljude za život i do večnost. Da večno živimo sa njim, u njemu, u njegovoj zajednici, u njegovom carstvu. Jer je to carstvo stvorio za nas ljude. I kako kažu sveti oci crkve, Bog se prosto kao sam u sebi malo usukao, napravio mesta za čoveka. Dakle, Bog se sam u sebi malo pomerio malo, negde u sebe još ušao da bi napravio mesta za nas ljudi. I šta to znači da će Bog suditi nama svojim nedjelima? Pa to znači kada mi odemo iz ovoga privremenog života u večni život. Mi nemamo drugo gdje da odemo nego tamo gdje i Sveto pismo kaže. A Sveto pismo kaže da čovjek kada umre, telo ode u zemlju od koje je stvoreno, a duša ode Bogu koju je i dao. I ni na jedno drugo mesto duša posle smrti neće otići jer ne može otići, jer nema gde drugo da ode. Jer učenje crkve jeste da je Bog svuda prisutan. I da ne postoji ni jedno mesto na zemlji, ne u slučaju sistemu, mačkom putu, ne znam kojoj galaksiji, nego u celom univerzumu, koliki god daje. Ne postoji nijedno mesto gdje Bog nije prisutan. Tako da duša čovekova nigde drugde nema gdje da ode, niti bi Bog dozvolio da igde drugde ode duša čovekova posle smrti. Jer on hoće tu dušu da prilazi sebi, on hoće da je zagrebi, da je privije u svoja nedra.
tako će i ovaj koji pogrešno nauči ljude, nigde drugde otići do Božja nedra. Samo što će nekoga za ta nedra biti raj, a za nekoga kada smo nekoga obredili, a onda nas toka savest, pa izbjegamo u susret sa njim. Ali se desi da ne možemo da ga izbjegamo. A on dođe i kaže, pa gde si, zagrli me, ta njegov zagrljaj od sekund, dve i tri, meni bude čitava večnost. I samo gledam kako ću da se iskobeljam iz tog zagrljaja, jer njegov zagrljaj e to smo raj pakao. Bog ne želi niko da propadne, nego svi da se spasu i da dođu u znanje istine. Bog nije stvorio čoveka da se muči ovde na zemlji, tako reče sam Eva David, da je dužina ljudskih godina 70, ako je već od kreposti 80, i većina ih je muka i Bog. E pa nije Bog stvorio nas ljude da nam život bude većina muka i bol, nego mi sami sebi stvaramo ovde muku i bol. Ali sami sebi stvaramo radost, sreće, zadovoljstvo. Sami sebi ovde još na zemlji za ovoga života, mi sebi stvaramo u životu raj ili takav. Neka bi dao Bog onih nama Svete Ramalko, svoje braće, Kirile Metodije, Svetogodi Markevskog kapeću i svi znanih i neznanih koji su ispunili i izvršili zapovest gospodnju i tako naučili ljude da ovde u ovom životu ustanu raju sebe, u srce svoje, jer unutra u nama je carstvo Božije, kako sam Gospod reče, i da taj raj unesemo u svoju kuću kada uđemo, kada dođemo s posla, dođemo s puta, da unesemo u svoju kuću, svoj dom, svoju porodicu, rad. E da bi Božja nedra nama bila ne sudijska stolica, nego očinski zagrljaj onaj za koji nas je Bog stvorio i koji mi hrišćani. Bog.